Ovo je četvrta godišnja akcija dobrovoljnog darivanja krvi aktiva hidroelektrana na Trebišnjici, a posebna je po tome što se proslavlja 30 godina djelovanja ovog aktiva na području grada. Ono što moram naglasiti je da su radnici HET-a i prije te 88. godine, znači njih nekih 40-ak, uveliko stali u red humanista i darovali krv, ali od te 88. zvanično je oformljen i postoji aktiv. Inače, aktiv dobrovoljnih davalaca krvi danas, posle tih 30 godina, broji oko 250 članova. Imamo 4 godišnje akcije tokom godine, 3 akcije organizujemo u okviru naše firme s našim kolegama radnicima, a ova godišnja je sa našim prijateljima s kojim sarađujemo. Danas su tu sa nama naši saradnici iz Beograda, Kragujevca, Čačka, Višegrada, Mrkonjić grada, Ugljevika, Banja Luke. S obzirom da je aktiv hidroelektrana član gradskog aktiva dobrovoljnih davalaca krvi, današnjoj akciji pridružili su se i članovi ostalih aktiva članica gradske organizacije. Ono što uliva povjerenje u dobrovoljno davalaštvo krvi je saradnja između aktiva u Republici Srpskoj, ali i Srbiji i Crnoj Gori. Cilj i motiv kod svakog je isti. A mene kao i sve naše aktiviste pokreće to da sa davanjem krvi spasit ćemo nečiji život i pomoć ćemo nekome. Znači, u hidroelektrane broje preko 250 članova i to su ljudi na koje uvijek, da li u bilo koje doba, dana i noći, su spremni da pomognu ljudima, da pomognu nekome i da spase nečiji život. Aktiv ne postoji samo zbog aktiva samog, postoji zbog svih građana i ljudi kojima treba pomoć. Tako da saradnja koju ostvarujemo sa njima je više nego dobra. Znači, imamo saradnju sa Beogradom, sa Podgoricom, sa Banja Lukom. Napominjem ovo zato što su to veliki klinički centri. I bilo kome od naših građana i ljudi kojima treba pomoć, mi smo slobodni da svoje prijatelje iz aktiva pozovemo i oni su spremni da daju krv za ljude kojima treba. U Trebinje se uvijek rado dolazi, a posebno humanim poslom, kažu članovi iz drugih aktiva gradova Republike Srpske. Davanje krvi uvijek je humanitarna akcija, a pogotovo druženje sa kolegama iz hidroelektrana na Trebišnjici daje posebnu draž. Današnjom akcijom od 76 prijavljenih prikupljene su 64 jedinice krvi.